Kragujevac je među prvim gradovima u Srbiji počeo sa primenom dualnog obrazovanja, pored još 51 grada i opštine. U projektu dualnog obrazovanja učestvuje i 600 kompanija, 4500 učenika sa 33 obrazovna profila. S obzirom na to da je u toku priprema plana upisa za školsku 2019-2020. Godinu, cilj skupa bio je da se privrednici detaljnije upoznaju sa prednostima dualnog obrazovanja koji je definisan zakonom, a počinje da se primenjuje od 1. septembra ove godine. Neki od novine su te da sve kompanije koje budu uključene u dualno obrazovanje moraju posjedovati akreditaciju, dakle to je potvrdu da ispunjavaju uslove za prijem učenika za učenje kroz rad. Oni moraju obezbediti među svojim redovima zaposlene, instruktore koji će biti zaduženi za rad sa učenikom, oni moraju posjedovati licencu i ono što je novina jeste da će svi učenici koji obavljaju učenje kroz rad kod poslodavca dobijati finansijsku nadoknadu i imati obezbeđene troškove toplog obroka, prevoza, lične opreme za zaštitu na radu. Na teritoriji Šumadije prikupljeno je više od 30 izjava o nameri uključivanja u ovakav vid obrazovanja. Đaci će u Kragujevcu moći da se obrazuju kroz rad u 11 kompanija. Privrednici su izrazili potrebu za profilima kao što su bravar, zavarivač, operater mašinske obrade, industrijski mehaničar, električar, mehaničar motornih vozila, tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašinama, pekar, kuvar, mesar, trgovac, operater u prehrambenoj industriji. Također postoji potreba za profilima koji još uvek nisu u dualnom sistemu, a to su stolar i alatničar. Želim da kažem da smo pre svega imali protekle godine interes iskazan u gradu Kragujevcu i Aranđelovcu, dok ove godine imamo iskazan interes u gradu Kragujevcu, Aranđelovcu, Kniću i Batočinu. U tom smislu posebno želim da naglasim da ćemo upravo danas razgovarati, dakle, i o broju odeljenja, naravno upisu i o ostalim potrebama privrede. S obzirom na svu tu činjenicu, grad je preko privrednog saveta doneo odluku da se formira jedno radno telo, da će biti uključene srednje stručne škole, fakultet inženjerskih nauka, kao i članovi gradskog veća zadužen za privredu i verovatno i za van privredu, to ćemo još vidjeti. To radno telo će koordinisati rad, odnosno nadgledati, biti krovno telo koje će koordinisati rad svih srednjih stručnih škola i inženjerskog fakulteta inženjerskih nauka i potreba privrede. Dualno obrazovanje će značajno uticati kako na povećanje konkurentnosti lokalne privrede, tako i na smanjenje stope nezaposlenosti među mladima.